Rezultati saradnje Tehničkog fakulteta Mihajlo Pupin i Fakulteta Politehnika iz Temišvara jasno su vidljivi posle dva realizovana projekta, pa ne čudi što se i u trećem IPA projektu prekogranične saradnje Rumunija-Srbija kao nosioci projekta zaštite životne sredine pojavljuju ove dve visokoškolske ustanove. Kako nam je rekao dekan fakulteta Mihajlo Pupin, profesor dr. Milan Pavlović, ohrabruje činjenica da su se stručnjaci Rumunske politehnike i Fakulteta Mihajlo Pupin našli u projektu koji se tiče svakodnevnog života ljudi sa obe strane granice, a to je pitanje zaštite životne sredine. Moram da kažem da smo mi imali i sreću u celoj ovoj prekograničnoj saradnji, da imamo partnere sa druge strane, sa jednog od drugih po veličini univerzitet u Rumuniji, a to je Politehnika iz Temišvara, da smo naišli na jednu stvarno izvanrednu ekipu saradnika i ljudi sa kojima je ovo već treći projekat sa kojima ulazimo. Izvanredno sarađujemo, oni imaju laboratoriju koja je jedina akademska laboratorija akreditovana po svim evropskim standardima u Rumuniji za praćenje kvaliteta vazduha. Njihova iskustva su dragocena za nas, za naša saznanja i za buduće studente i sadašnje koji na tom saznanju koje mi prenosimo njima, a dobili smo od rumunske strane, grade svoje saznanja, kasnije prenose ili u privredu ili u neka druga događanja. Što je značajno, za razliku od mnogih tih prekograničnih projekata, oni su stvarno fair i oni su zadnja dva projekta bili lideri, znači nosioci projekta, mi smo bili partneri sa srpske strane, ali su sredstva koje su dobijane na projektu, maltene delili smo 50%, što nam je omogućilo da značajan deo tih sredstava izdvajamo za opremu ovde. To je mali broj projekata, ima takvu fair saradnju, to je verovatno i posljedica saradnje akademskih ustanova i ljudi koji rade, profesora univerziteta sa jedne i sa druge strane. Znači nije ono samo ajde meni, razumete, već je ajmo da razvijamo region. To je, ja mislim, i Evropska unija prepoznala da ne razvija se samo jedna strana, već to radimo u jednom partnerskom odnosu. I hvala njima što su fair u svemu tome, u tim odnosima da mi možemo da kupimo isto opreme kao i oni. Mi smo na bazi takvog jednog partnerstva razvili ovu dosadašnju laboratoriju, a nadam se da ćemo i u buduće razvijati ne samo saznanja, već da ćemo pokušati da i privredi prenesemo sve to. IPA projekti predstavljaju instrument za predpristupnu pomoć koju je usvojila Evropska unija u cilju pružanja financijske podrške zemljama jugoistočne Evrope u njihovom postepenom približavanju evropskoj politici i standardima, sve do ispunjavanja svih neophodnih kriterijuma za ulazak u Evropsku uniju. U odnosu na približavanje evropskim standardima, IPA će raditi i na prilagođavanju u nekoliko oblasti, a među važnijim su i razvoj poljoprivrede i zaštita životne sredine.